Juče u drugoj polovini radnog dana grad je uplatio 40 miliona dinara i deblokirao račun Gorice. Da podsjetim, gradsko veće je predložilo, a Skupština grada je donela odluku da se Gorica dokapitalizuje sa 194 miliona dinara i ovih 40 miliona dinara je prvi deo te sume. Za uplatu ostatka biće potrebno da se u budžetu grada stvori posebna pozicija sa koje će novac biti prebacivan. Ova sredstva jučerašnja poslužiće, odnosno ostatak sredstava, poslužiće Gorici da reguliše neke sitnije obaveze i da reguliše zdravstveno osiguranje i overi zdravstvenih knjižice radnicima. Ono što je najvažnije u ovom trenutku je da se zaposleni u Gorici uzdrže od bilo kakvog daljeg utuživanja firme za ostale zarade, jer će time najviše pomoći i sebi i preduzeću.